Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate Sportski vjesnik. Večeras vam donosimo sportski pregled nakon što je UEFA pod svoje okrilje primila reprezentaciju Kosova, isto to je učinila i FIFA. Osim ovih, donosimo i ostale najzanimljivije vijesti iz svijeta sporta. Na 66. kongresu FIFA održanom u Meksiku, Kosovo je primljeno pod okrilje krovne svjetske fudbalske organizacije. Istu sudbinu doživio je i Gibraltar, te će se obje reprezentacije uključiti u kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine. Najbolji igrač engleske Premier lige za sezonu 2015-2016 je Jamie Vardy, koji je postigao 24 pogotka. Ova laskava nagrada je sasvim opravdano dodijeljena Vardiju, koji je bio najzaslužniji za šampionsku titulu Lisica. NBA liga ulazi u samu završnicu. U finalu zapada ekipa Oklahoma City-a sastaje se sa Warriorsima, dok u finalu istoka Cleveland čeka boljeg iz duela Toronta i Miami-a. U finalu najjačeg evropskog košarkaškog takmičenja u Evropi ove godine sastaju se ekipe Fenerbahčea i moskovskog CSKA. Fenerbahče je u polufinalnom duelu izbacio ekipu Laborala, dok je CSKA Moskva savladala Lokomotiv Kuban. Na svjetskom tržištu spremaju se veliki transferi. Naš reprezentativac Miralem Pjanić bi mogao prijeći u ekipu Juventusa, a ista situacija je i sa kapitenom Bosne i Hercegovine Džekom, koji bi mogao prijeći u ekipu Milana. Međutim, najviše prašine podiglo se zbog informacije da Ibrahimović odlazi iz PSG-a, a to je potvrdio i sam Ibrahimović riječima: "Došao sam kao kralj, a odlazim kao legenda." Damir Muloamerović novi je selektor seniorske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. U obraćanju medijima istakao je da je optimističan pred kvalifikacijske duele s Rusijom i Švedskom, te se nada plasmanu na evropsko prvenstvo. Damir Muloamerović predstavljen je kao novi selektor seniorske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. Kako je kazao predsjednik Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine Aleksandar Fulurija, glavni razlozi za odabir bivšeg trenera Cibone su atmosfera oko reprezentacije koju bi Muloamerović mogao napraviti, te financije, jer će Damir u kvalifikacijskom periodu raditi volonterski. Selektor želi da se igra mnogo brže i tranzitivnije, te se nada pozitivnim rezultatima i plasmanu na evropsko prvenstvo. Velika mi je čast i zadovoljstvo što stojim ovdje pred vama i velika obaveza na kraju. To je mjesto koje nosi stvarno velike obaveze, tako da s te strane čeka nas veliki dio posla, težak zadatak kvalifikacije sa dvije odlične ekipe. Međutim, ono što mene raduje je da roster i ekipa koju ćemo imati na raspolaganju ima veliki potencijal i uz jednu dobru atmosferu koja se rađa i ja je već osjetio i mislim da imamo dobre šanse da taj dio završimo u najpozitivnijem mogućem obliku. Tako. Što se tiče igračkog rostera, Muloamerović je zadovoljan, te se nada da će se svi planirani igrači odazvati pozivu, kao i da će se riješiti administrativne prepreke kada je riječ o nastupu nekih reprezentativaca. Su tu prije svega dva, jedan je jedan najboljih košarkaša, ja mislim, u istoriji bosanske košarke. Đedović vrlo bitan zbog svoje igračke energije i kvalitete koje ima. Što se tiče Mirze, u neformalnom razgovoru koji smo mi vodili, on je izrazio želju da on bi došao da igra. U narednom periodu planiran je niz prijateljskih kontrolnih susreta. Kvalifikacijski meč sa Rusijom trebao bi se igrati u Tuzli, a sa Švedskom u Sarajevu. Osim toga, generalni sekretar Saveza Dubravko Barbarić osvrnuo se i na kadetsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine, te najavio prijateljske susrete sa Španijom 11. i 12. juna u Sarajevu i Vitezu. To je sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Sportskog vjesnika. Pozdravljamo vas u sportskom duhu i čekamo s novim vijestima tačno za 7 dana. Ostanite uz Face. Doviđenja.